Opština Ćuprija raspisala je konkurs za dodelu stipendije učenicima prvog razreda srednjih škola sa teritorije opštine Ćuprija koji se školuju za deficitarna zanimanja. Pravo na stipendiju tako će imati učenici koji se školuju za bravare zavarivače, industrijske mehaničare, operatere za izradu nameštaja i stolare, a jedan od uslova za dobijanje stipendije u predstojećoj školskoj godini je i da učenici imaju prebivalište na teritoriji opštine Ćuprija, kao i da pohađaju neku od srednjih škola čiji je osnivač Republika Srbija. Prosek ocena nije uslov, a konkursom je predviđeno da će se stipendije u iznosu od 8.000 dinara isplaćivati 10 meseci, počev od 1. oktobra ove godine. Konkurs je otvoren do 12. septembra. Prijave za konkurs se mogu preuzeti na pisarnici opštinske uprave opštine Ćuprija ili na sajtu opštine Ćuprija www.cuprija.rs kategorija konkursi. Sve informacije u vezi sa konkursom mogu da se dobiju u Odeljenju za društvene delatnosti, privredu i lokalni ekonomski razvoj, Grupa za društvene delatnosti ili pozivom na broj 035 8740 447.